Predsednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković pozvao je na sastanak predstavnike civilne zaštite Voda Srpske i Republičkog hidrometeorološkog zavoda kako bi se preduzele sve mere zaštite od mogućih poplava. Za sada su najavljene obilnije padavine u gornjem slivu Drine i u Hercegovini, ali i građani Semberije treba da budu u pripravnosti, poručili su nadležni nakon sastanka. Obilne padavine u Republici Srpskoj očekuju se tokom noći, a poplavni talasi u narednim danima, pogotovo u gornjem toku sliva rijeke Drine i u Hercegovini. Predstavnici civilne zaštite Republike Srpske, Voda Srpske i Republičkog hidrometeorološkog zavoda poručili su resornom ministru i predsjedniku Vlade Republike Srpske da su preduzete sve mjere zaštite, a iz Vlade Srpske pozvali su građane da budu u pripravnosti i sklone svu vrijednu imovinu. Ovo olujno nevrijeme može dovesti do eventualno dva scenarija, jedan scenarij koji se pravi i zbog toga jeste sve ovo dignuto na jedan veoma značajan nivo, pogotovo kad je u pitanju donji sliv rijeke Drine, a to je ukoliko olujno nevrijeme iz Crne Gore gdje se očekuju enormne padavine preko Čemernog, prenese jedan dio tih padavina i da uđu u korito rijeke Drine, možemo imati jedan od scenarija koji je veoma alarmantan. Nakon izdavanja crvenog meteo alarma, predstavnici civilne zaštite Srpske organizovali su rad u tri centra. Biće to centar u Foči, biće centar u Višegradu i centar u Trebinju, iz kojeg će se pratiti cijela situacija u Hercegovini i u delu Podrinja. Sve ono što bude trebalo da se uradi i da se krajnje odgovorno svim ovim zadacima pristupi, mi smo tu spremni, imamo kvalitetno ljudstvo, kvalitetnu opremu. Bitna nam je što bolja samo koordinacija sa lokalnim zajednicama i izuzetno nam je bitno da građani sarađuju sa nama i da prate kompletnu situaciju. Iz Voda Srpske pozvali su građane Semberije da budu u pripravnosti s obzirom na to da drinski nasip nikada nije urađen. Ne bi trebalo da bude većih problema jer je usko grlo na donjem toku rijeke Drine u zoni Pavlović mosta rješeno bržim protokom prema rijeci Savi. Bez obzira na to ja upozoravam prije svega građane Semberije i građane donjeg toka rijeke Drine i Podrinja, da se, jer imamo vremena nekoliko dana da se pripreme, bar da neku imovinu koju mogu pomjeriti, skloniti na neka bezbednija mjesta da to uradimo. Kada je u pitanju sistem odbrane od poplava, Vlada Srpske je do sada uložila oko 300 miliona maraka na terenu, potvrdili su iz Voda Srpske. To podrazumijeva 1000 kilometara različitih kanala koji služe za odvodnjavanje.